Ukoliko dođe do upotrebe nuklearnog oružja, odnosno ukoliko dođe do eksplozije, da li ste znali da mi nećemo imati toliki problem sa radijacijom? Zašto? Pa današnje bombe su drugačije u poređenju sa onim koje su bačene na Hirošimu i Nagasaki. Recimo, da dođe do upotrebe hidrogenske bombe, posljedice bi bile drugačije u odnosu na ono što smo ranije očekivali. Mi moramo prevashodno da budemo zabrinuti da ne budemo sprženi, odnosno da ne budemo razneti velikim eksplozivnim talasom. Vidite, ukoliko uzmemo potencijalni sukob između Indije i Pakistana, jer su ove države nuklearne sile, ukoliko obe zemlje zaista upotrebe hidrogensku bombu koju posjeduju, ranije se verovalo da bi taj radijacijski oblak zaista obišao našu planetu nekoliko puta, međutim, ispostavit će se da to baš i nije slučaj. Mi smo bili svedoci istorije u ne baš lepom smislu pre nekoliko dana. U nekoliko minuta nakon udara, mnogi evropski lideri su bili ubeđeni da je Rusija zaista po prvi put nakon Drugog svjetskog rata upotrebila nuklearnu bombu na Ukrajinu. Sama pomisao na to itekako zabrinjava sve stanovnike evropskog kontinenta, jer iako smo imali milion malih potencijalnih scenarija koji bi mogli da prouzrokuju nuklearnu razmenu, upravo je pre par dana po prvi put u našoj istoriji zabeležena upotreba oružja koja je lako mogla da nosi nuklearno punjenje, odnosno sama raketa je dizajnirana za upotrebu nuklearnog oružja. Ono što mi danas znamo jeste da je Rusija upotrebila interkontinentalnu raketu RS-26 Rubež srednjeg dometa, raketa koja je prevashodno dizajnirana kao raketa koja je u stanju da nosi 6 zasebnih nuklearnih bojevih glava, koje mogu samostalno da izvrše udar na zacrtanu metu na samom tlu. Rad na razvoju ovog strateškog sistema trebalo je da bude zaustavljen, odnosno da bude obustavljen 2018. godine, što se ispostavilo kao laž, jer je prvi Pentagon naveo da je raketa kojom su Rusi gađali Ukrajinu zasnovana na sistemu Rubež, što sugeriše da je rad na ovom projektu ipak bio nastavljen. RS-26 je klasifikovan kao balistička raketa srednjeg dometa, odnosno to je klasa oružja koja ima domet od 3000 do 5500 km. U pitanju je raketa na čvrsto gorivo, koja je u prošlosti opisana kao manji derivat interkontinentalne rakete RS-24 JARS. Sad, iako je tačan odnos dva sistema nejasan, razvoj RS-26 započet je oko 2008. godine, i to od strane Moskovskog instituta za termičku tehnologiju. Projektil je dugačak oko 12 metara, ima prečnik nešto manje od 1,8 metara. U svakom slučaju, u pitanju je istorijski moment, jer je ova raketa prva interkontinentalna balistička raketa koja je upotrebljena u oružanom sukobu. Ono što je zabrinjavajuće jeste da ova raketa RS-26 nije najmoćnija, čak šta više, u poređenju sa najmoćnijom, ona je ništa posebno. R-35, odnosno SS-28 ili takozvana Satana 2, je najmoćnija raketa koja se trenutno nalazi u operativnoj upotrebi u oružanim snagama Rusije. Satana 2 je raketa koja je imuna na elektromagnetni puls. Raketni sistemi same rakete ne mogu da budu ometeni ili oštećeni odbrambenim elektromagnetnim impulsom. Kontrolni sistemi koji su instalirani u samoj Satani su duplirani uz dodatne elektromagnetne koji su zasebno instalirani, tako da raketa se sastoji iz 3 komponente, prva i druga faza i odeljak sa bojevim glavama. Prva i druga faza se sastoje iz moćnih motora. Prva faza ima 4 motora koji omogućavaju preciznost koja ne može da premaši 100 metara do samog cilja. U pitanju je najmoćnija raketa na svetu, koja je teška neverovatnih 210 tona i dugačka je 34 metra. Sistem koji je instaliran u ovoj grdosiji od rakete dizajniran je da udari na razne potencijalne mete koji uključuju i one koji su zaštićeni najmodernijim sistemima odbrane na svetu. Brzina ovog sistema je 9 km u jednoj sekundi, što znači da ako poleti iz Moskve, do Njujorka će stići za svega 18 minuta. Najvažnija prednost je u tome što može da koristi odvojene bojeve glave, kao i bojeve glave koje mogu da imaju različite trajektorije putanje. Svaka raketa Satane ima u sebi 10 ovakvih zasebnih bombi koje imaju snagu od 55 kilotona, a može da leti na visini od 11.500 km, što je ravno prečniku planete. U međuvremenu, na samoj pres konferenciji Zaharove mogli smo da vidimo zabrinjavajući, upozoravajući poziv koji je na sred konferencije upućen ovoj ženi. U uživom obraćanju Zaharova je dobila poziv od nepoznatog lica na koji se ona morala javiti, iako je bila u živom programu. Na to sve je jasno se čuje nepoznati glas osobe muškog pola koji jasno daje smjernice Zaharovoj da ne priča o konkretnom napadu na Ukrajinu, a koji se tiče balističke rakete. Pre ove konferencije došlo je do napada na Dnjepropetrovsk, jedno od najvećih vojnih postrojenja u Ukrajini sa raketom koja je interkontinentalna raketa. Sad,
Zašto je Rusija rešila da upotrebi ovu raketu po prvi put u svojoj istoriji? Verovatno iz razloga što Ukrajina i dalje drži svoje položaje u ruskoj oblasti Kursk, ali Putinove snage su posljednjih nedelja postigle napredak uz podršku oko 10.000 severnokorejskih vojnika. Drugi razlog jeste činjenica da su zemlje poput Velike Britanije, Amerike i Francuske ratifikovale, odnosno dozvolile upotrebu sopstvenih raketa na teritoriju Rusije, raketa dugog dometa. Koliko je to opasan scenarij po Evropu, vidimo i po odluci Olafa Scholza, kancelara Nemačke, koji je raspisao nove izbore i na taj način sprečio da Nemačka direktno učestvuje u potencijalnom sukobu sa Rusijom. Da li se mi već nalazimo u Trećem svetskom ratu? Da li ste znali da Rusija dobija više artiljerijskih granata, projektila i bespilotnih letelica od Irana i Severne Koreje nego što ceo NATO zajedno isporučuje Ukrajini? Najgora stvar koju smo mogli da vidimo prethodnih dana, nedelja, meseci, odnosno godina, jeste poslednje upozorenje Putina, govor koji može da bude poslednji poziv za zdrav razum. O čemu je reč? Želim da obavestim pripadnike oružanih snaga Rusije, građane naše zemlje, naše prijatelje u celom svetu, kao i one koji nastavljaju da gaje iluzije o mogućnosti nanošenja strateškog poraza Rusiji, o događajima koji su se odigrali u zoni specijalne vojne operacije. Konkretno, nakon udara oružjem dugog dometa zapadne proizvodnje po našoj teritoriji, nastavljajući sa politikom koja vodi ka eskalaciji sukoba u Ukrajini, koji je izazvao Zapad, SAD i njihovi saveznici iz NATO-a, ranije su saopštili da daju dozvolu za napade svojim visokopreciznim oruđem dugog dometa na teritoriji Rusije. Stručnjacima je dobro poznato i ruska strana je više puta isticala da je nemoguće da se takvo oružje koristi bez direktnog učešća vojnih stručnjaka i zemalja koje su ga proizvele. 19. novembra 6 operativnih balističkih raketa Atakams američke proizvodnje i 21. novembra tokom kombinovanog raketnog napada pomoću sistema Storm Shadow britanske proizvodnje i HIMARS-a američke proizvodnje izvedeni su napadi na vojne objekte Rusije u Brjanskoj i Kurskoj oblasti. Od tog momenta, kako smo ranije više puta upozoravali, regionalni sukob u Ukrajini koji je izazvao Zapad poprimio je elemente globalnog karaktera. Ovdje Putin bukvalno govori da je rat u Ukrajini prerastao ograničeni lokalni sukob i da se pretvorio u direktan sukob NATO-a sa Rusijom i da je to početak Trećeg svjetskog rata. I ovdje nije kraj. On dalje nastavlja da su sistemi PVO-a odbili te napade, a kao rezultat toga ciljevi koje je protivnik bio postavio nisu bili ostvareni. U Kurskoj oblasti izveden je napad na jedan od komandnih centara Grupe Severa, a usled napada i protiv vazdušne odbrane bilo je ranjenih i poginulih. I onda dolazi najsablasniji deo govora, gde on kaže: još jednom želim da naglasim da upotreba takvog oružja koje protivnik koristi nije u stanju da utiče na tok borbenih dejstava u zoni specijalne operacije, odnosno svi zadaci bit će rešeni, a kao odgovor na upotrebu američkog i britanskog oružja dugog dometa, a koji su se dogodili 21. novembra ove godine, ruske snage izvele su kombinovani napad na jedan od objekata ukrajinskog vojnog industrijskog kompleksa, gde je upotrebljen jedan od najnovijih ruskih raketnih sistema srednjeg dometa koji je testiran u borbenim uslovima. Cilj je uspešno izveden i na teritoriji Ukrajine u gradu Dnjepropetrovsku, gde je pogođen jedan od najvećih industrijskih kompleksa poznat još iz vremena Sovjetskog saveza. Tokom daljeg testiranja naših najnovijih raketnih sistema, objekte koje ćemo mi gađati birat ćemo na osnovu pretnji po bezbednost Rusije. Šta to znači? To znači da se dalji napadi mogu očekivati na teritoriji ne samo Ukrajine, nego i drugih zemalja, NATO zemalja, što još jednom potvrđuje da se mi nalazimo u Trećem svetskom ratu i ovdje se nastavlja sve jasnije i direktnije upozorenje koje prelazi u pretnju. Pa kaže: smatramo da imamo pravo da upotrebimo naše oružje protiv vojnih objekata zemalja koje dozvole da se njihovo oružje koristi protiv naših objekata. A u slučaju eskalacije agresivnih dejstava odgovorit ćemo odlučno i istom merom. Preporučujem da o tome ozbiljno razmisli vladajuće elite zemalja koje kuju planove da protiv Rusije upotrebe svoje vojne kontingente. Što je direktna pretnja? Naravno, u slučaju potrebe i kao uzvratna mera kada budemo birali objekte koje ćemo gađati pomoću sistema kao što je Orešnik, unapred ćemo predlagati civilima, a također ćemo zamoliti i građane prijateljskih zemalja koji se tamo nalaze da napuste opasne zone. To ćemo raditi iz humanitarnih razloga. Ovo je po mnogima posljednje upozorenje iz Rusije.
Upozorenje koje je jasno i nedvosmisleno ukazuje na ozbiljnost situacije u kojoj se trenutno svet nalazi. Mislim da ne postoji situacija u prethodnih 70 i kusur godina, a koja je bila približno opasna kao ova trenutna, ova danas. Hajde da se sad malo bavimo analizom, odnosno šta ako dođe do upotrebe nuklearnog oružja, da li Rusija tajno ima više nuklearnog oružja od Amerike, odnosno da li ima više raketa koje su spremne da momentalno budu upotrebljene u nuklearnom ratu, odnosno rakete koje mogu da budu ispaljene u sekundama nakon naredbe predsjednika. Amerika danas ima 1770 takvih raketa, dok Rusija ima 1874 koje mogu da ispale ovog momenta. A kao rezerva, svaka od ovih država ima preko 5000 sličnih raketa. Međutim, ovo je ništa u poređenju sa 1986. godinom, kada su dve supersila tadašnje imale najviše raketa u svom arsenalu. U toj godini, 1986. dve sile su imale ukupno 70.000 raketa koje su bile u stanju da se upotrebe u sekundama po naredbi dva predsjednika. Na posljednjoj sednici parlamentarne skupštine NATO-a Savjet je zatražio ovlašćenje za Ukrajinu kako bi oni mogli da izvedu udare duboko unutar Rusije, čime je ovo pitanje podignuto na politički nivo. Podsjetimo, tajni plan Zelenskog za pobjedu nad Rusima uključuje i krstareće rakete Tomahawk sa zapada, a sad možemo da vidimo da se taj plan zapravo tiho sprovodi sve vreme. Sve u svemu, ukoliko dođe do upotrebe rakete Orešnik, do aerodroma Ramstein u Njemačkoj potrebno je svega 15 minuta, a do američke protivraketne baze u Poljskoj, Režikovu, svega 11 minuta. Navodi se da vreme leta rakete s poligona Kapucinjar do sedišta NATO-a u Briselu iznosi 17 minuta. Tako da u dužini ovog klipa ova raketa može da dođe do prve vojne baze NATO saveza, što je jako sablasno i jako opasno po celu Evropu pa i nas. To bi bilo to što se tiče današnje teme. Ukoliko volite moj sadržaj i teme koje objavljujem na kanalu, lajkujte video i prijavite se na moj kanal. U opisu samog videa imate linkove mojih društvenih profila gdje me možete slobodno zapratiti kao i sam Telegram nalog, a meni ne preostaje ništa drugo nego da vam se još jednom svima zahvalim na pažnji, pa se vidimo uskoro sa novom pričom, vaš novi Anonimus. Veliki pozdrav!